Posljednjih godina otpočivaljka je bila zapostavljeno selo Prnjavorske opštine sa nedovoljno izgrađenom putnom infrastrukturom i vodovodnom mrežom. I pravo je vrijeme da se ta slika o njoj promijeni, istakao je Darko Tomaš, načelnik opštine Prnjavor, u razgovoru sa predstavnicima ove mjesne zajednice. Ali ono što moram napomenuti jeste da se zadnjih godina u ovom selu okupila jedna mlađa ekipa ljudi, entuzijasta koji žele svom selu dobro, prije svega samim tim i opštini Prnjavor, i na njihovu inicijativu, na osnovu svih aktivnosti koje oni provode u ovom selu, zaista i mi iz lokalne zajednice ne možemo se oglušiti, sve ono što oni smatraju da je prioritet mi ćemo nastaviti narednih godina da podržavamo i finansiramo. Vjera i entuzijazam ovih ljudi njihova je glavna odrednica i zahvaljujući tome uspjeli su da od ovog sela naprave bolje mjesto za život. Narod je ovdje veoma složan po pitanju svih akcija, pa tako i po pitanju i nekoga društvenog života, po pitanju društvenih događaja. Međutim, nažalost, jedna nepobitna činjenica je da seosko stanovništva je sve manje i manje, ali bez obzira na to, sve ove ljude ovdje krasi zajednička ljubav, sloga. Trebamo zahvaliti, znači, stanovništvo koje je ovdje doselilo iz raznih krajeva, znači opština ovih okolnih i čak iz, što mi kažemo, iz Vrovne, ali je pokazala, bez obzira na različitost, znači karaktera ljudi koji su doselili, jedno zajedništvo od početka. Malobrojno stanovništvo, mahom starije dobi, u otpočivaljku se vraća uživati svoje penzionerske dane. Društveni život sela posljednjih godina drastično se popravio organizacijom sportskih takmičenja, u kojem Štraparijada zauzima centralno mjesto. Tako da pozivam još jednom sve mještane sela Otpočivaljke, sve ljude iz sela Otpočivaljke koji su raseljeni po čitavom svijetu, da nam dođu 23. juna ovdje, da se svi skupa družimo, da se svi skupa veselimo velikom našem uspjehu, jer bo ovo samo ne samo uspjeh našeg sela Otpočivaljka, to je Štraparijada, nego to je sigurno uspjeh veliki za opštinu. Od 39.000 stanovnika opštine Prnjavor, 2/3 živi u ruralnom području baveći se poljoprivredom. Akcenat lokalne vlasti bit će i dalje izgradnja putne infrastrukture, te podsticaj da se taj živalj zadrži na selu, ponovljeno je na radnom sastanku predstavnika mjesne zajednice Otpočivaljka sa rukovodstvom ove opštine.